Dobro večer, ja sam Andi Mijočo, vi gledate Dnevnik ovog kanala iz emisije Izdvajamo. Kristijan Schmidt pisao državnim parlamentarcima povlačenje Inskovog zakona ako se kroz parlament usvoji zakon o zabrani negiranje genocida. Lista američkih sankcija za korumpirane pojedince sa Zapadnog Balkana će se širiti. Uskoro ćemo znati ko se iz BiH našao na ažuriranoj crnoj listi SAD-a. EU za sada tajnovita. Završen glavni pretres u predmetu Ravnogorski pokret zbog izazivanja i raspirivanja nacionalne i vjerske mržnje u Višegradu. Potvrđena prva kandidatura za predsjedništvo BiH na narednim općim izborima. Mirsad Hadžikadić nastupa ispred nove koalicije Država. O procesu i pregovorima oko izmjena izbornog zakona govorimo sa članom CIK-a, profesorom Suadom Arnautovićem. Visoki predstavnik međunarodne zajednice u Bosni i Hercegovini Kristijan Schmidt u pismu upućenom državnim parlamentarcima zatražio je da oni u parlamentu usvoje zakon o zabrani negiranja genocida i govora mržnje, nakon čega bi on bio spreman povući odluku njegovog prethodnika Valentina Incka. Schmidt dodaje da je poželjno koristiti demokratski institucionalni proces, ali da to neće biti lako. Da bi olakšao taj put, naglasio je da se zakon odnosi na pojedince koji su počinili ratne zločine, a ne na narode ili etničke grupe u cjelini. Lista američkih sankcija za korumpirane pojedince sa Zapadnog Balkana će se širiti. Uskoro ćemo znati i ko bi se iz Bosne i Hercegovine mogao naći na ažuriranoj crnoj listi SAD-a. Podsjećamo, objava sankcija je počela jučer sa listom imena biznismena i firmi, prvenstveno iz Srbije i sa Kosova. Kada je u pitanju Evropska unija, sve diskusije su za sada u atmosferi povjerljivosti. Korumpirane osobe i kompanije sa Zapadnog Balkana od jučer su počele popunjavati listu sankcionisanih ministarstva financija SAD-a. Simbolično na Međunarodni dan borbe protiv korupcije, američki ambasador u Bosni i Hercegovini najavljuje proširenje spiska. Ističe da su sankcije samo jedan od načina Vašingtona za borbu protiv ove pošasti. Od Bosne i Hercegovine su po korupciji u Evropi jedino gori Azerbejdžan i Bjelorusija. Dakle, Bosna i Hercegovina zauzima treće mjesto po stepenu korupcije. Sjedinjene Američke Države će i dalje sankcionisati one koji su uključeni u koruptivne aktivnosti, uključujući i neodobravanje viza. Da je Bajdenova administracija odlučno i snažno krenula u borbu protiv korupcije koja se ocjenjuje prijetnjom za nacionalnu sigurnost svih zemalja i podrivanje demokratije, potvrdila je i čelnica Ureda za kontrolu strane imovine. Nastavit ćemo agresivno razbijati veze između transnacionalnih kriminalnih organizacija i koruptivnih aktivnosti, posebno onih na vlasti koji imaju povjerenje javnosti. Evropska unija pozdravila je sankcije koje su SAD uvele protiv 16 pojedinaca i 24 subjekta povezanih sa transnacionalnim organiziranim kriminalom na Zapadnom Balkanu. Sankcije SAD-a važan su korak u borbi protiv organizovanog kriminala na Zapadnom Balkanu. Razbijanje transnacionalnih kriminalnih mreža doprinosi sigurnosti, stabilnosti i unapređuje vladavinu prava u cijelom regionu. Evropska unija je u potpunosti angažirana u ostvarivanju ovog zajedničkog cilja. Međutim, iz odgovora portparola Evropske unije nije jasno da li će Brisel slijediti primjer Vašingtona jer se diskusije o sankcijama odvijaju u povjerljivosti. Evropska unija ima svoju vlastitu politiku sankcija koja se primjenjuje u skladu sa prioritetima zajedničke vanjske i sigurnosne politike i svaka odluka, svaka rasprava o sankcijama je nešto čime države članice moraju da se bave. Za to je potreban konsenzus država članica. Kada je u pitanju region, pod sankcijama su se zbog podmićivanja političara, pranja novca iz šverca već našli potpredsjednik Srpske liste Milan Radojičić, biznismen sa sjevera Kosova Zvonko Veselinović i još 11 sa njima povezanih osoba. Smatra se da su u bliskom odnosu sa vladajućom Srpskom naprednom strankom. Ni dinara nam nisu dali niko od Veselinovića. Što se tiče naše stranke, kome su, ne znam. Jer mi smo podneli vrlo dobar izvještaj i stranka koju vodim ima više nego dovoljno novca zahvaljujući državnim sredstvima i članarini. Dakle, to su naši osnovni izvori. Ukoliko postoje neke ozbiljne optužbe, Vučić će, kaže, pustiti nadležne organe da sve ispitaju. Smatra da bi sankcije mogli dobiti i neki u regionu na mnogo višim funkcijama. Inače, sankcijama SAD-a se imovina pojedinaca i firmi na listi uglavnom blokira i američkim državljanima je zabranjeno da sarađuju sa njima.
Dijelom i zbog korupcije i krize demokratije, Bosni i Hercegovini je uskraćeno prisustvo na dvodnevnom samitu za demokratiju koju organiziraju Sjedinjene Američke Države. Učesnici dolaze iz više od 100 zemalja i razgovaraju o padu globalne demokratije, a cilj je da se obavežu na inicijative osmišljene za jačanje demokratskih procesa. Neki su stručnjaci kritizirali pozivnice s obzirom na to da na samitu učestvuju vlade s upitnim poštivanjem ljudskih prava. Ovaj skup mi je već dugo u mislima iz jednostavnog razloga. Suočeni s trajnim i alarmantnim izazovima u demokratiji, univerzalnim ljudskim pravima širom svijeta, demokratija treba prvake. Zbog toga sam želio biti domaćin ovog samita, jer ovdje u Sjedinjenim Državama, kao što svi znaju, obnova naše demokratije i jačanje naših demokratskih institucija zahtijeva stalan trud. Završeno je suđenje pripadnicima Ravnogorskog četničkog pokreta u Bosni i Hercegovini. Pred sudom BiH na završnim riječima Dušan Sladojević, Slavko Aleksić i Risto Lečić negirali su krivicu. Svu trojicu se tereti za izazivanje i raspirivanje nacionalne vjerske mržnje, razdora i netrpeljivosti među konstitutivnim narodima u BiH, jer su u martu 2019. godine prilikom okupljanja na trgu Palih boraca u Višegradu, a potom i na lokalitetu Dobrunske rijeke, poznatom kao Draževina, pjevali četničke pjesme i postrojavali okupljene uz vojne pozdrave i uniforme. Tužilaštvo je u završnim riječima navelo da je dokazana krivica optuženih kroz svjedočenja 3 svjedoka, iskaze vještaka i materijalne dokaze. Izricanje presude zakazano je za 7 dana. Pripadnici SIPE su na području Zvornika i Rogatice uhapsili 2 osobe zbog ratnih zločina kod Ilijaša u junu 1991. godine. Istraga se odnosi na zločin odvođenja i ubistva 22 civila bošnjačke nacionalnosti iz Ljaševa, među kojima je bilo žena i osoba starije životne dobi koji su ustrijeljani i ubijani, a među kojima je bilo više članova porodica Avdukić, Fazlić i Masnopita. Osumnjičene se tereti da su direktni izvršioci koji su lično učestvovali u odvođenju i ubistvu žrtava. Zoran Milanović, predsjednik Hrvatske, ponovo vrijeđa. Predrasude prema Bošnjacima je demantirao, ali prema pojedincima nije. Člana predsjedništva Bosne i Hercegovine Šefika Čaferovića nazvao je hostesom, mudžahedina i manipulatorom. Referirao se i na jučerašnje zaključke upravnog odbora PIK-a i nazvao ih opstrukcijama jer ignoriraju činjenicu 3 konstitutivna naroda. Milanović se usred osuda bosansko-hercegovačke i hrvatske javnosti zbog izjava sprema u posjetu našoj zemlji, tačnije Travniku, gdje će prisustvovati obilježavanju 28. godišnjice Bijelog puta za Novu Bilu i Bosnu Srebrenu. Od njegovih današnjih i ranijih izjava o Srebrenici ogradio se hrvatski premijer Andrej Plenković, koji, za razliku od Milanovića, stiže u zvaničnu posjetu našoj zemlji u ponedjeljak. Da se vidi da smo Imate nekakve fičfiriće, političke direktore, objasnit ću vam što to znači. Imam to iskustvo od prije 20 i više godina. Što je politički direktor? To zvuči kao patrijarh, brat bratu ili kardinal. Su donijeli nekakve zaključke u kojima opet, dakle, činjenicu da postoje 3 konstitutivna naroda, što bi trebao biti oče naš svake njihove korespondencije, skrivaju, kao što je moj djedo govorio, kad Dalmatinac ludu kćer. U šofitu negdje. Dakle, to skrivaju kao zmija noge. Dakle, to nikako ne smije ući u te zaključke. Kao mi to ne vidimo. Dakle, tu su sve lijepe želje, tu su sve ono grandiozne ideje, ali nema ovoga. Dakle, to pokazuje jasnu namjeru opstrukcije. Predsjednik Platforme za progres Mirsad Hadžikadić potvrdio je kandidaturu za člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda bošnjačkog naroda na općim izborima naredne godine. Na prošlim izborima je dobio podršku više od 50.000 građana. Kandidat je ispred koalicije država koja je predstavljena danas u Sarajevu, a čine je još i nezavisni blok Pokret Red i Posavska stranka. Nova koalicija želi se, kažu, suprotstaviti negativnim retorikama iz Zagreba i Beograda, ali i raditi na ekonomskom prosperitetu i funkcionalnosti Bosne i Hercegovine. Mi moramo preuzeti odgovornost. Imamo u ovom momentu put ka tome. Mislim da ovu koaliciju, da ove principe može da podrži svako u Bosni i Hercegovini kome je stalo do svoje budućnosti i budućnosti ove države. Koalicija država je naš unutrašnji odgovor na destruktivnu i jalovu politiku vladajućih na raznim nivoima vlasti, ali i na Vučićev srpski svet i Milanovićevu jalijašku priču
koji moraju dobiti argumentirani odgovor oko kojeg se okupljaju zdrave političke snage u našoj zemlji. Gost dnevnika u nastavku je profesor Suad Arnautović, član Centralne izborne komisije Bosne i Hercegovine. Dobroveče, gospodine Arnautoviću, dobrodošli u dnevnik ovog kanala. Dobroveče i cijenjenim gledalacima naše. Kako vi gledate na ove maratonske pregovore o izmjeni izbornog zakona Bosne i Hercegovine? Svake sedmice se smjenjuju strane diplomate koji dolaze ovdje da pokušaju posredovati u iznalaženju rješenja. Kako vi gledate na taj proces? Pa vidite, to je prevashodno političko pitanje. Ja kao član Centralne izborne komisije ne bih želio da dajem političke ocjene. Mogu samo reći da metodološki je potpuno pogrešno cijeli proces pokrenut. Naime, svaku javnu politiku ili policy ciklus započinjete sa definiranjem problema, sa problemskom situacijom. Šta je ovdje problem? Ovdje je problem, dakle, onaj koji je istaknut u 5 vezanih presuda Europskog suda za ljudska prava iz Strasbura i u presudama Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, primjer radi u presudi u predmetu U12/14. Znači, radi se o diskriminaciji državljana Bosne i Hercegovine koji imaju biračko pravo. Jer svi, znatan broj, naime, državljana Bosne i Hercegovine ne može da ostvari svoje biračko pravo u potpunosti ili na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Dakle, to je po meni problem. To je definicija problema. I kako ćemo onda trebamo tražiti, dakle, prateći policy ciklus, tražiti rješenja. Ići sa takozvanom postavljanjem agende settings, jel, davanje policy rješenja koji, kako želimo, kako politika želi da i može da usvoji, jel, da idemo sa tim rješenjem na teren, da vršimo evaluaciju i eventualno mijenjamo tu politiku. Međutim, ovdje se tako konfuzno stvar postavila, koliko ja mogu pratiti, razgovara se sa različitim akterima, čak i onim koji nemaju parlamentarni kapacitet i koji čak ne mogu da glasaju, jer nemaju ni jednog poslanika u parlamentu. I to se odmah krenulo sa izbornim zakonom, sa izmjenama izbornog zakona. Dakle, a 5 presuda o kojima govorim, presude Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, 5 presuda Evropskog suda za ljudska prava i ostali dokumenti, na primjer kao što su rezolucije Komiteta ministara Vijeća Evrope, sve ukazuju na prvo mjesto o potrebi promjene Ustava Bosne i Hercegovine. A nakon toga, kao u svakom demokratskom društvu, kad se parametri, gabariti Ustavu postave, jel onda se mijenja izborni zakon. Tako da sam ja bliže tome da je pokušalo se, dakle, neke tamne sile, da tako kažem, guraju izmjene izbornog zakona kojim bi de facto, a ne de jure, jel, de facto promijenili Ustav, promijenili paradigmu u političkom predstavljanju. Tako da ja mislim da je tu prije svega, dakle, metodološki postavljeno pogrešno i zato će teško rezultirati nekim rezultatom kojim će biti svi zadovoljni. Upravo tako. Prvo je bilo najavljivano da bi se to moglo završiti do kraja ove godine. Znamo svi da će trebati za tu ograničenu ustavnu reformu 6-8 sedmica u parlamentarnoj proceduri. Ponovo je pomjeren taj rok, je li za proljeće ove godine. Hoće li se stići doći do dogovora i ako da na proljeće, hoće li biti dovoljno vremena da se po novim pravilima održe izbor? Pa vidite, niko ne razmišlja i o tim tehničkim stvarima koje su jako, jako važne. Naime, ako vi promijenite, što bi se reklo, u jednom zarezu Ustav, jel, vi bi u izbornom zakonu, a posebno u podzakonskim propisima, morali da imate, u novije vrijeme, kako kažu, jel, vi mladi i tako dalje, dakle, aplikativni softver koji će pratiti to rješenje. I ne možete vi donositi u zadnji trenutak krupne izmjene ustavne i zakonske, a da se to tehnički ne proprati i kroz neki pilot projekat isproba na terenu. Dakle, jako je važno da ustavne, eventualne, na proljeće, ustavne i zakonske izmjene izbornog zakona budu na vrijeme donešene kako bi se tehnički moralo pratiti ta rješenja. Reću vam jedan primjer. Dakle, kada je prije opće izbora 2018. u parlamentarnoj skupštini je u jednom domu donešena izmjena izbornog zakona kojim je po tim izmjenama predviđeno uvođenje na biračkim mjestima kamera, skenera, optičkih skenera za brojanje glasačkih listića i uređaja za otiske prstiju i tako dalje.
I samo za jedan glas u Domu naroda nije prošlo. Ali ništa od toga nije bilo spremno tehnički, na tehničkom nivou. Da, a može li Centralna izborna komisija već provesti neke tehničke intervencije bez ove suštinske izmjene izbornog zakona, da recimo kad je riječ o biračkim spiskovima, da nam se ne dešava ono što nam se dešava godinama unazad, da nam mrtvi glasaju? Apsolutno da, i mi upravo radimo na tome. Dakle, uz pomoć delegacije Europske unije u Bosni i Hercegovini urađena je strategija za poboljšanje integriteta, transparentnosti i efikasnosti izbornog procesa u Bosni i Hercegovini i prateći akcioni plan za primjenu te strategije, koja je predvidjela nekoliko tehničkih inovacija u procesu digitalizacije izbornog procesa. U ovom trenutku mi smo se fokusirali na dvije stvari moguće, dakle, koje ne zahtijevaju promjenu izbornog zakona, a to je autentifikacija birača na biračkom mjestu, dakle osim njihove identifikacije i proces autentifikacije i brz transfer rezultata sa biračkog mjesta do glavnog centra za brojanje. Svakako u pripremi su još neka druga rješenja, neke druge aplikacije, evo mogu slobodno reći, dakle aplikacija koja treba da pomogne bržem i transparentnijem i sigurnijoj registraciji birača koji glasaju izvan Bosne i Hercegovine. Imamo čak jedno rješenje koje bismo željeli i pokušavamo sada da pripremimo, jel, da u saradnji sa njemačkom stranom, da tako kažem, na bazi onoga što ima, na primjer, pošte Njemačke ili taj takozvani Ausweis Application 2 koji oni koriste za bilo koju radnju koju imate, od registracije vozila do vađenja dokumenata i tako dalje. Integrisanje te aplikacije u naš sistem, mi bismo dobili, na primjer, mogućnost da putem video linka se birači registriraju širom svijeta, je li naša dijaspora, koji imaju biračko pravo, i da taj proces se, dakle, apsolutno ubrza, jer ne smijemo zaboraviti da smo prošli izborni ciklus imali negdje skoro blizu 153.000 prijava za registraciju glasanja putem pošte ili u DKP-u. Za ovaj izborni ciklus očekujemo čak i više, jer i u međuvremenu, kao što znate, preko 100.000 državljana Bosne i Hercegovine napustilo Bosnu i Hercegovinu. A može li, gospodine Arnautoviću, biti opstrukcija čak i tih procesa koje Centralna izborna komisija može sama provesti? Apsolutno da može, i mi ih već osjetimo i oni se javno najavljuju. Oni dolaze od pojedinih političkih subjekata koji upravo to sada smatraju kao jedan ucjenjivački mehanizam u dobijanju određenih ustavnih i zakonskih promjena. Dakle, tu imate dvije stvari. Dakle, prije svega može opstrukcija da bude samog izbornog procesa, jeli, tehnologije, dobijanja sredstava, budžeta i tako dalje, ali svakako može da bude i usmjerena ka urušavanju integriteta državnih institucija. Što onda može da zaista bude dosta komplicirano, pogotovo s aspekta sigurnosti i odnosno čak vršenja određenih krivičnih djela. Bliže nam se, jel, opći izbori naredne godine. Ukoliko se utvrde, jel, nepravilnosti, neregularnosti, kada će Bosna i Hercegovina dočekati da može raspisati vanredne prijevremene izbore? Može li do toga doći? Apsolutno. Evo, ja bi se dotakao, da vi ste rekli prijevremeni i vanredni. Pa vidite, to su dva pojma koja ovaj prijevremeni naš sistem, izborni sistem, poznaje. I to su, dakle, izbori koji se raspisuju, evo kao sad, na primjer, za gradonačelnika grada Prijedora, kada, dakle, nekom kandidatu ili kada se neko tijelo raspusti ili nekom kandidatu prestane mandat u skladu sa zakonom, onda mi vršimo prijevremene izbore i oni označavaju, dakle, da nova osoba ili osobe ili tijelo koje se formira, ono faktički troši mandat ovog prethodnika. Ja? Kod vanrednih je mandat počinje ispočetka, dakle puni mandat kako je propisano Ustavom i zakonom 4 godine. Za te vanredne izbore mi još nemamo regulativu, još to pitanje nije riješeno i mi smo zbog toga u našoj inicijativi kao Centralna izborna komisija koju smo poslali u parlamentarnu skupštinu još prošle godine, jel, mi smo dali to rješenje, dakle, da predvide se i vanredni izbori u slučajevima koje smo tamo naveli, jel, koje i Ustav poznaje, dakle, neusvajanje budžeta, primjer radi, ili nefunkcionisanje tijela i tako. Profesor, vi ste danas imali i promociju knjige posvećenu 20 godina izbornog zakona. Šta javnost može dobiti na uvid u stručnoj literaturi koja je posvećena, jel, ovom zakonu koji nije mijenjan 2 decenije?
Mi smo, da, hvala vam, dakle, kolegica dr. Irena Hadžiavdić, članica Centralne izborne komisije i moja malenkost, smo pripremili ovo izdanje, imali smo jednu vrlo finu promociju na Iliđi. Promotori su bili, znači, recenzenti ovog izdanja, akademik profesor dr. Miodrag Simović, potpredsjednik Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, i dr. Kasim Trka, profesor ustavnog prava emeritus. Mi smo, dakle, pripremili jedno izdanje, da dva cilja osnovna. Prvo, da obilježimo ti 20 godina stalnog izbornog zakona koji je donesen 2001. godine i da s tim u vezi ukažemo na aneks 3 Dejtonskog mirovnog sporazuma koji u članu 5 tamo predviđa, tako su se strane tada sporazumjeli, da će se donijeti stalni izborni zakon, što je urađeno, i da će se formirati stalna izborna komisija, što je također urađeno kroz izbornu komisiju Bosne i Hercegovine, odnosno centralnu izbornu komisiju. I kako tamo kaže u aneksu 3 u članu 5, da će ta komisija koja će biti nadležna za sve buduće izbore u Bosni i Hercegovini. Ovo naglašavam i to smo posebno naglasili u ovom izdanju, jer evo i vidite da imamo neka tumačenja, takozvana ili glasove, da bi i neko mimo centralne izborne komisije mogao da na nekom dijelu teritorije Bosne i Hercegovine u nekom entitetu organizira izbore, dakle mimo centralne izborne komisije. To je apsolutno, bilo bi protupravno, i mimo ovoga, kako sam rekao, pravnog okvira. A drugi cilj je bio da izložimo jednu, da tako kažem, materiju, jer ovo je studija o razvoju izbornog prava u protekle 20 godina, koja može da posluži, dakle, mladim istraživačima, mladim pravnicima, politolozima, sociolozima i tako dalje, pa na kraju krajeva historičarima, da vide i prate kako je, da imaju izvor, da imaju bazu podataka na osnovu koje mogu razvijati dalja istraživanja. Također smo i kritički se osvrnuli, da tako kažem, na našu praksu u našoj zemlji, da nemamo u kontinuitetu neka longitudinalna, na primjer, znanstvena istraživanja, da nemamo institut za izborne sisteme, da nemamo muzej izbora u Bosni i Hercegovini, da prikažemo te historiju razvoja izbora, uzmo još od 1910. i formiranja prvog Bosanskog sabora pa do današnjih dana. Sve su to stvari na koje smo pokušali da ukažemo u ovoj publikaciji i nadam se, kažem, da će ona biti od koristi svima, posebno mladim istraživačima. Sigurno da hoće. Hvala vam, profesore, što ste govorili za Dnevnik ovog kanala. Hvala vam. Bosna i Hercegovina je početkom ove sedmice pristupila programu za istraživanje i inovacije Horizont Evropa. Iako se radi o trećem finansijski najizdašnijem programu Unije u kojem Bosna i Hercegovina učestvuje već drugi put, vjerovatno bi, kao i mnogi drugi pozitivni procesi, ostao u sjeni da nije bio jedina tačka vanredne sjednice predsjedništva. Pristupanje Bosne i Hercegovine usvojeno je sa dva glasa za članova predsjedništva Željka Komšića i Šefika Džaferovića, priča Kenana Ćosića. Milorad Dodik za pristupanje Bosne i Hercegovine programu Horizont nije glasao, nije bio ni na sjednici. Ipak nije i neće osporavati ulazak zemlje u program čiji je finansijski okvir gotovo 100 milijardi eura. Iz Ministarstva civilnih poslova navode da se radi o programu koji finansira projekte iz oblasti nauke, inovacija i istraživanja. Bosna i Hercegovina je, s ponosom ističu, u ovom segmentu već dugo dio evropske porodice. Neki od segmenata tog programa su namijenjeni i za inovacije u industrijama i neke, dakle, jako širok dijapazon projekata i programa i institucija koje mogu da apliciraju, dakle, sem univerziteta, naučno-istraživačke zajednice, fizičkih lica, kompanija. Sa Sarajevskog ekonomskog fakulteta, čiji profesori redovno prijavljuju projekte kroz ovaj program Evropske unije, navode da se radi o nastavku uspješne priče iz prošlog programskog perioda. Program je najviše usmjeren na istraživače, na razvoj istraživanja te na pomoć inovativnim kompanijama. Ono što je tu jako atraktivno jeste što Horizon Europe sredstva, odnosno sredstva iz tog programa se daju 100%. Dakle, istraživači koji dobiju učešće nemaju nikakvog sufinansiranja, kofinansiranja, i što se zaista fokusira na taj neki istraživački dio, pa samim tim naučnici, kao što su i naučnici Univerziteta u Sarajevu, su zainteresovani za taj program jer imaju i benefit od mogućnosti objave naučnih radova. Koliko neka zemlja, pa tako i Bosna i Hercegovina, može povući sredstava, ovisi od kapaciteta, ali i ideja. Mi smo u prethodnom programu Horizon 2020, dakle to je prethodni sedmogodišnji, dakle preteča ovog programa Horizon Europe,
naše organizacije, institucije su povukli negdje oko 8,5 miliona eura. Neke kolege su se bavile, recimo, temom migracija. Kolege iz tehničkih nauka se bave različitim temama koje su usmjerene na, ne znam, umjetnu inteligenciju, na održivost, na, kažem, green energy, odnosno zelenu energiju, energetiku, jer su to sve, da kažem, ključne oblasti koje Evropska unija strateški tretira. Direktorica ističe da Bosna i Hercegovina nije dovoljno konkurentna u odnosu na druge institucije i univerzitete. Evropska unija je regiji dala dodatnu šansu kroz posebne pozive za Zapadni Balkan, a kako bi se ojačala istraživačka infrastruktura i kapaciteti univerziteta u našoj zemlji. Da možemo više, očekuju i u Evropskoj komisiji, poručuju iz Ministarstva civilnih poslova. Usporena je parlamentarna procedura predloženih dopuna zakona o električnoj energiji u federaciji koje trebaju stvoriti zakonske pretpostavke za zabranu izgradnje mini hidroelektrana. Kao što je to uradio prethodno zastupnički dom i Dom naroda je danas predložene dopune zakona vratio u formu nacrta. Neposredno prije zasjedanja ispred parlamenta federacije okupili su se članovi nekoliko organizacija za zaštitu okoliša koji su, između ostalog, poručili da gradnja mora stati da se ne bi ponovio scenariju sa protesta iz Srbije. Federalni ministar energije, rudarstva i industrije Nermin Džindić potpisao je ugovor s predstavnicima 10 kompanija izvoznika iz oblasti industrije koji su korisnici subvencija iz programa utroška sredstava ministarstva u okolnostima pandemije. Tih 10 privrednih društava obuhvataju metalnu, elektro i automobilsku industriju, zatim drvnu, papirnu i grafičku, te hemijsku i farmaceutsku i industriju gume i plastike, kao i proizvodnju tekstila, odjeće, kože i obuće. 241 privredno društvo ove godine je dobilo sredstva u ukupnom iznosu 30 miliona konvertibilnih maraka i Vlada Federacije svakako će nastaviti ovaj svoj kurs koji je zauzela. Prošle godine smo 30 uspješno podijelili, nismo imali neki veliki reklamacija, velikih problema. Ove godine također uspješno završen proces. Mislim da će ovo nama privrednicima jako puno značiti. Ovaj program je usmjeren ka očuvanju radnih mjesta zbog pojave COVID-a i toga, međutim, mi privrednici znamo da osim toga se sad susrećemo i sa drugim problemima, porast repromaterijala, energenata i to. U Sarajevskom centru Skenderije otvoren je 7. sajam privrede, poljoprivrede i zanatstva i 44. sajam roba široke potrošnje. Ovogodišnji sajam se održava pod motom domaći proizvod u službi građana Bosne i Hercegovine. Među učesnicima je veliki broj malih obrtnika i privrednih asocijacija, a posjetioce očekuje bogata ponuda zanatskih i ručno rađenih proizvoda, kao i prirodnih proizvoda za jelo i piće. Počasni gost sajma je ambasada Republike Indonezije. Sajam traje do 11. decembra, a priliku da se predstavi imat će više od 150 izlagača. On je jako značajan, pogotovo za naše male privrednike i obrte koji se bave poljoprivrednim proizvodima, jer oni nemaju, rijetko imaju priliku da svoje proizvode približe građanima, a ovo je jedna prilika gdje oni to mogu uraditi, a naravno i građani da se upoznaju sa tim. Ovo su zaista kvalitetni proizvodi domaći gdje mogu i probati, mogu i kupiti na licu mjesta. Pored suhog programa tu je i svježiji program, naravno tu je zamrznuti program sa jagodičastim voćem i ono što smo posebno ponosni je da smo počeli raditi neku vrstu kiselog programa, hajmo ga tako nazvati, gdje pokušavamo manje više sve ove potrebe ljudi koji idu na pijacu da kupe ono što im treba sada za predstojeću sezonu, mi im pokušavamo to ponuditi na jednom mjestu, posebno u online prodaju. U protekla 24 sata u Bosni i Hercegovini je registrirano 649 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Od toga u federaciji su potvrđena 404 nova slučaja, u RS-u 214, u Brčko distriktu 31. Od jučer su u našoj zemlji od posljedica zaraze preminule 23 osobe. Vlada Tuzlanskog kantona je utvrdila nacrt zakona o osnivanju javne ustanove Centar za autizam u Tuzli. Nacrt su sačinili eminentni stručnjaci iz socijalnog rada, zdravstva i obrazovanja uz konsultaciju sa udruženjima koje okupljaju osobe sa autizmom.
Objekat centra je završen, a planirana su i sredstva u budžetu za njegovo funkcioniranje u 2022. godini. 32-godišnji Denis Sadiković boluje od autizma. Njegova majka Senada kaže da je život posvetila sinu i njegovim potrebama. Radi što kaže, šta je njemu volja, moraš mu uvijek sretat pažnju, nemoj to ići za njim i nemoj to ako se počne, recimo, zna se sam tuć, sam sebe, moraš ga sprečavat. U Tuzlanskom kantonu je više od 100 osoba s autizmom koje nemaju centar gdje bi bile smještene, pa je sva briga pala na leđa roditelja. Gradnja centra za autizam u Tuzli počela je prije više od 10 godina, a svečano otvaranje očekuje se početkom naredne godine. U budžetu za 2022. bit će predviđena sredstva za opremanje i početak rada centra za autizam. Za sada je planirano 500.000 konvertibilnih maraka, ali vidit ćemo u prijedlogu budžeta koji će to konačno iznos biti. Glavna djelatnost centra je zdravstvena zaštita, odgoj, obrazovanje i socijalna zaštita. Kod djelatnosti zdravstvene zaštite će posebna pažnja biti posvećena detekciji, observaciji i ranoj intervenciji. Ako se uspije u tom ranom periodu izvršiti potrebna rehabilitacija, takva djeca mogu da nastave sa normalnim školovanjem, normalnim životom. Naziv centra još uvijek nije utvrđen. Jedan od prijedloga je da to bude po Mehi Sadikoviću, dugogodišnjem predsjedniku Udruženja roditelja djece s autizmom, koji je i idejni tvorac gradnje centra, a koji je preminuo prije nekoliko mjeseci. Njegova supruga kaže da je životna želja njenog muža bila da centar za autizam počne sa radom. Žao mi je što Mehi se nije ispunila želja da dočeka taj centar, nije mu se ispunila želja da i on, što je, smo maštali čitav život, znači 32 godine našem sinu i maštali smo čitav ovih 32 godine, da dahnemo, što kaže, bar jedan dan dušom, da ga ostavimo u centru, da i mi odemo negdje jer mi smo faktički u tom lockdownu čitav 30 godina. Objekat centra je završen. Gradska uprava je formirala komisiju za tehnički pregled koja je to uradila i u fazi je izdavanja upotrebne dozvole, nakon čega će u ove objekte biti postavljena medicinska oprema i namještaj, a nakon toga će se useliti i korisnici. Kina je najavila sankcije zemljama koje su odlučile diplomatski bojkotirati zimske olimpijske igre. SAD, Australija, Velika Britanija i posljednja na listi Kanada požalit će zbog odluke i platiti cijenu za svoje greške, naveli su iz kineskog ministarstva vanjskih poslova. Bojkot je inače simbolična odluka jer će sportisti iz navedenih zemalja učestvovati i takmičiti se na igrama. Dolazak zvaničnika, međutim, bit će ograničen. Pregovori o spašavanju iranskog nuklearnog sporazuma iz 2015. godine nastavljeni su u Beču sastankom svih strana osim SAD-a, čiji predstavnik kasnije na pregovore. Teheran odbija direktan kontakt s Vašingtonom, pa pregovorima u glavnom austrijskom gradu posreduju diplomate preostalih strana u sporazumu Francuske, Velike Britanije, Njemačke, Rusije i Kine, da bi se nastavilo potpuno poštovanje sporazuma. U Dnevniku toliko, s vama smo ponovo za nekoliko minuta u pregledu dana sa najvažnijim vijestima.